Poštovani premijeru Plenkoviću, neću vas pitati je li vam se grlo osušilo kada ste trebali nazvati Ursulu von der Leyen kao što ste obećavali da nam produži rok za Fond solidarnosti EU ili se Ursula možda ne javlja na vaše pozive zato što je recimo u razgovoru s europskim javnim tužiteljem odlučila malo bolje birati društvo. Neću vas to pitati jer je svima jasno da imate bilo kakav utjecaj unutar EU, nešto biste po tom pitanju učinili i ti novci ne bi na kraju išli iz naših džepova nego iz Fonda solidarnosti. Neću vas pitati ni zašto naričete nad nedostatkom medijske pažnje i jesu li sva sredstva javnog oglašavanja trebala prenositi uživo vaš velebni intervju na HRT-u. Neću vas to pitati jer je neupitno da će ministrica Obuljen koja je ovdje, koja je u emisiji Otvoreno čudesno izletjelo kako uređuje prilog u toj istoj emisiji, potaknuti makar javni servis da malo bolje izvijesti o uspjesima vaše vlade. Neću vas pitati ni zašto je Markov trg još uvijek ograđen kada ste samo vi prepoznali ugrozu od terorizma ili kako vam se sviđa mijenjanje šešira vašeg najdražeg koalicijskog partnera Pupovca od proslave do proslave. Da vam to smeta, sigurno biste tu koaliciju odavno raskinuli. Pitaću vas radi jedno strukturno pitanje koje nije u fokusu javnosti, a koje objašnjava mnogo toga što se događa u Hrvatskoj, kako ste premrežili sve institucije, širili vlastitu biračku bazu i onemogućili dugoročni prosperitet naše domovine. Moje pitanje je jednostavno. Imate li podatak ili barem okvirni broj koliko je narastao ili se smanjio broj zaposlenih u središnjoj državnoj i javnoj upravi u odnosu na posljednje 4 godine i čime taj broj opravdavate? Predsjedniče Vlade, izvolite odgovor. Hvala vam lijepa, poštovana zastupnice Selak Raspudić, najprije vam čestitam, želim vam svako dobro. Pratimo medije, ne gledamo samo vlastite intervjue. I u tom kontekstu osvrnut ću se na ove neke stvari koje ste rekli da nećete pitati, jer mislim da je dobro da to pitamo. Prvo ću omiljenu tezu Mosta, ne samo vas, nego i vaših kolega, a to je proglašavanje naše parlamentarne većine hrvatsko-srpskom koaliciju. Vi kao glavna ljubiteljica Milanovića šutite, kao i gospodin Bulj tu iza vas, kad se Milanović grli, hvali, bratimi, partneruje s Dodikom. Tišina, gromoglasna tišina Mostovaca. Ništa, nula, zero. I tako već 1,5 godina. A niste jedini. Kao i svi ovi drugi koji su se očitovali prije 10 dana, šute. Čak i na jučerašnju ili prekjučerašnju iznevu, šute. Ništa. Šta biste vi raskinuli? Ste vi raskinuli vašu ljubav s Milanovićem zbog te izjave? Niste. E pa vidite, kada aršini budu isti, onda grakćete. Ne mislim na vas, nego na druge koji su se tu očitovali. Što se tiče Europske unije, dakle, za razliku od vas i vašeg silnog utjecaja i u Hrvatskoj, a kamoli na europskoj razini, Hrvatska je respektabilna članica Europske unije. Članica koja u ovom razdoblju, a to je razvojno desetljeće kad smo riješili sve nacionalne zadaće, ima na raspolaganju 25 milijardi eura. Od toga većina bespovratna. To je sigurno zaslugom Mosta. Jer da nije bilo Mosta i oporbe, sigurno tih novaca na raspolaganju ne bi bilo. Ne bi, 100% ih ne bi bilo, to je sigurno. Što se tiče upliva i utjecaja, e to ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti. Što se tiče Europskog fonda solidarnosti, ja ne pamtim da je netko dobio za grad Zagreb, čini mi se, 683 milijuna eura sa usporedivim prirodnim katastrofama u drugim situacijama, a za Petrinju 320 milijuna. I jedno i drugo se provodi, troši. Ubrzat će se, da pače, propasti neće. Specifičnost dvaju potresa, specifičnost činjenice da se ovo sve odvija u vremenu pandemije COVID-19. Specifičnost činjenice koja omogućuje regulativa
Europskog fonda solidarnosti to je da ako birate da ne vraćate samo u prijašnje stanje, a samo bi neko ko nema nikakav osjećaj u kakvom stanju je Zagreb i njegove stare zgrade u pogledu čvrstine i protupotresne snage, vratio sve u prijašnje stanje, malo polijepio i čekao da nas puf pukne još neki potres, recimo od 6, pa da sve nestane kao kula od karata. Upravo zato je preporuka stručnjaka bila ići na konstrukcijsku obnovu. A EU fond solidarnosti će participirati u onom dijelu sredstava dokle bi išlo inače prihvatljivo povrat u prijašnje stanje. Prema tome, mi ćemo to sve riješiti, a što se tiče broja zaposlenih, da li ih ima manje ili više, vjerojatno ih ima više, ja ću to pitati ministra Malenicu, ja taj podatak nemam ga u rukavu, ali ako ima zaposlenih, zaposleni su da država bude učinkovitija, bolja i na korist građanima. Tako da u miksu ovoga što niste pitali i onoga što jeste, Malenica će vam poslati precizan broj. Hvala vam lijepo. Prije nego što se očituje zastupnica Selak Raspudić, kolega Bulj zatražio je povredu Poslovnika, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče, premijer je povrijedio članak 238, najprije je imenovao mene osobno što nema veze sa pitanjem moje kolegice. Samo bi ukazao premijeru da na četničkim dernecima u Bačkoj Palanci i slavijeće tvorevine kao što je Republika Srpska je bio vaš koalicijski partner Milorad Pupovac. Slavio je tvorevinu četničku koja je nastala na zločinu u Ratka Mladića. I na tome vi i dalje inzistirajte i na tome radite. Kolega Bulj, zaista dobar partner. Kolega sa Bulj, Dodigom. Dobivate opomenu, ovo nije bila nikakva povreda Poslovnika, ovo je bila čista replika. Izvolite, zastupnice Selak Raspudić. Nisam iznenađena da ne znate odgovor na moje ključno pitanje, a to pokazuje koliko ozbiljno upravljate sustavom kad nemate ni pojma koliko je ljudi u njemu zaposleno, a kamoli onda tko tu i radi. Pa ću ga ja dati. Dakle, uspoređujući podatke na dan 31.12.2017. godine i 39.2021. vidi se da je broj zaposlenih narastao za 6.761. Kada se tom broju pridodaju oni koji su decentralizacijom prešli u županije i oni koji su otišli u mirovine, ispada da ste unazad 4 godine zaposlili najmanje 15.000 ljudi. Godinama vas se upozorava da državni javni aparat treba smanjiti jer ne samo da je ovoliki mastodont nemoguće financirati, nego on omogućava razvoj klijentelizma koji vam očito odgovara, čineći značajan broj ljudi ovisnima o političkoj volji onoga koji ih je na ta mjesta postavio. I onda se netko pita tko to guši naše gospodarstvo, zašto su porezi visoki i gdje nestaju proračunske milijarde. Ali kao u nekoj reklami ni to nije sve. Povrh tih novih troškova na hrvatskim kunama i nadalje jašu tvrtke povezane s USKOK-ovim optuženicima, pa tako vidimo da je Središnji državni ured za obnovu odabrao prvog izvođača radova na zamjenskim kućama koje će se graditi na potresom pogođenom području, tvrtku u vlasništvu Marija Peteka, sina kontroverznog poduzetnika Kreše Peteka, koji je bio kao prvooptužen uhićen u aferi JANAF. Mogli biste se malo raspitati o tome kako se troše proračunski novci u obnovi na potresom pogođenom području. Ako nećete vi, možda će europski javni tužitelj koji nije prepoznao kvalitete Gabi pa ju ipak priveo pravdi kao što vi recimo jeste. Budući da jezik hollywoodskih blockbustera očito najbolje razumijete, reći ću vam ovako. Don't look down, premijeru Plenkoviću. Pardon, don't look up, look down. Pa ćete vidjeti kakva je hrvatska stvarnost i zašto se toliki broj građana iseljava i sve ono što je nama svima ostalima odavno jasno. Idemo dalje.